U plavom uglu dolazi iz Nemačke i predstavlja University of Fighting Club iz Düsseldorfa. Težak 120 kg. Pokušat će da stigne do svoje prve profesionalne MMA pobede. Pozdravimo Hatefa Moeila! U crvenom uglu dolazi iz Novoga Sada i predstavlja Free Fighters Gym. Težak 108,3 kg. Višestruki osvajač medalja na pokrajinskim i republičkim takmičenjima u džudu. Takođe osvajač medalja na državnom prvenstvu u greplingu, kao i rvanju slobodnim stilom. Ovo mu je profesionalni MMA debi. Pozdravimo Uroša Stefanovića! Sudija meča Obradović Raša. Fighters. Pravila znate, slušajte moje komande, borite se fair i sportski. Idem ugao. Judge. Prva runda. Fight! Šica! Жить. Stop!
pobednik tehničkim nokautom u prvoj rundi, Hatef Moel!